Fetabe aleikum. I on je prihvatio pokajanje vaše. Ovo prihvatio pokajanje vaše može biti, može se protumačiti na jedan od dva načina. Može biti da je prihvatio pokajanje zaista od onih koji su napravili taj prijestup, a može biti da im je uzvišeni Allah da se cira da im je dao tu olakšicu i, znači, širinu u ovom propisu. Kao što kaže uzvišeni Allah azza wa jalla, alime en len tuhsuhu fetabe aleikum. On je znao da vi to nećete moći izdržati, pa vam je oprostio, misli se, olakšao. Misli se, olakšao. Kao što kaže za iskupninu za nenamjerno ubistvo, femen lem jeđid, fesijamu šehreni mutetabi'ini, teubete min Allah. Ako ne nađe, neka posti dva mjeseca uzastopno, oprost od Allaha. Misli se šta? Olakšanje od Allaha. Oprost od Allaha, misli se olakšanje od Allaha. Fa'afa ankum. On je primio pokajanje vaše i oprostio vam. I oprostio vam. Isto postoji mogućnost da se radi o oprostu grijeha i postoji mogućnost da se radi o olakšici i o tome da Allah učinio širinu u propisu. Kao što došlo u hadisu, kaže autor, navodi se u hadisu da je poslanik s.a.v. rekao, prvo vrijeme je Allahovo zadovoljstvo, a zadnje vrijeme je Allahov oprost. Ima i dodatak u rivajetu, a srednje vrijeme je Allahova milost. Znači, prvo vrijeme je Allahovo zadovoljstvo u namazu. Prvi vakat, kad kažeš u prvom vaktu, to je Allahovo šta? Zadovoljstvo. Srednje vrijeme, to je Allahova milost. A zadnje vrijeme, to je Allahov oprost. Ovdje se oprost misli širina. Da ti je dozvoljeno da ti klanjaš namaz, šta? I u zadnje vrijeme. Ne moraš klanjati ni u prvo, ni u srednje vrijeme. Naravno da to ne bude da čovjek običaj. Međutim, kada bi klanjao 15 minuta prije isteka vremena, 10 minuta prije isteka vremena, stigao je namaz, šta? Klanjati u vaktu, je li tako? Pa se misli tu, ovdje kada se kaže Allahov oprost, zadnje vrijeme misli se Allahova šta? Milost u pogledu propisa, znači širina, da je, znači, ovaj dozvoljeno jeli klanjati i u tom jeli vaktu. Međutim, ovaj hadis koga spomenuo autor, bilježi ga imam Bejheqi, bilježi ga imam Darekutni, i on je daif. Daif, tako kaže imam Ahmed, imam An-Nawawi, ibn al-Muleqi, ibn Tejmije, ibn Adi, ibn Hibban i brojni ostali hadijski slušajci kažu da ovaj hadis neispravan. Iako značenje kao značenje, ali tako da je namaz, naravno, u prvo vrijeme je bolji, bolji je namaz u prvo vrijeme, osim sabaha kod Hanefija. Hanefije kažu da je sabah bolje klanjati kad se razdani, kad se već tako, dok je mrak. Oni imaju hadis na koji se pozivaju Esfiru bil Fajr. Esfiru. Pa ko prihvati taj hadis? Međutim, poslanik od Buharije u Sahihu ima da su ashabi klanjali i kada bi neko preselamio od njih, da ne bi mogao poznati onoga ko je kod njega. A i da bi se žene vraćale, kaže, niko nas ne bi mogao poznati od noći, od dame. Minel gales. La jarifu hunne ehadun minel gales. Ne bi niko žene vraćala posle sabaha, niko je ne zna zbog čega? Zbog tame.